Popularna pevačica Lady Gaga stala je u odbranu svoje koleginice Miley Cyrus u emisiji Watch What Happens. Dve nedelje nakon što je Miley preplavila medije svojim kontroverznim nastupom na MTV dodeli nagrada, koleginica Lady Gaga stala je u njenu odbranu tokom emisije Watch What Happens. Voditelj Andy Cohen upitao je 27-godišnju pevačicu šta misli o provokativnom nastupu Miley Cyrus. Mislim da svako treba da iskulira i da je ostave na miru, zato što je to pop muzika. Svako ima pravo na svoje umetničko izražavanje i ako imate problem sa tim, promenite kanal, odgovorila je Lady Gaga. Pevačica, koja kontroverza nije strana, komentarisala je da medijski progon Miley nije fair. Ne razumem potrebu da se neprekidno nastavlja sa mržnjom, zbog čega? Zato što ima 20 godina. Ako ništa, ja joj pružam podršku, prenosi New Yorker.